Petogodišnji blizanci Helena i Igor Žiga iz Stare Pazove pohađaju predškolsku ustanovu Poletarac već 3 godine, a od sredine januara 2020. godine troškove njihovog boravka u vrtiću snosiće opština Stara Pazova. Vest da će kućni budžet biti pošteđen za troškove vrtića obradovala je majku Slobodanku, koja osim blizanaca ima još 2 starije dece. Samo jednu platu imamo, jedno primanje i za ovo je za nas jako veliko, 10.000 da uštedimo. I da ćemo moći više da priuštimo deci na oblačenje ili na nešto drugo. Odluka o besplatnom boravku u vrtiću 3. i svakog narednog deteta doneta je na inicijativu predsjednika opštine Đorđa Radinovića, a podržao ju je novoformirani lokalni savet za populacionu politiku. Ovo pravo nema veze sa materijalnim statusom porodice i ima ga 3. i svako naredno dete u porodici. Želimo da što više dece ima, da mladi bračni parovi stvaraju svoja pokolenja, odnosno da rađaju što više dece, a onda moramo i o tome da vodimo računa da nije lako sve to isfinansirati kad jedan bračni par ima 3, 4, 5 i više dece, hvala Bogu. Onda smo odlučili da je to prvi korak, nadam se da u narednim vremenima ćemo stvoriti uslove da ćemo moći da finansiramo kompletno za svu decu boravak u vrtiću. Prema ovoj odluci, porodica sa 3 i više dece ima pravo na besplatan smeštaj 3. odnosno svakog narednog reda rođenja, bez obzira na uzrast 1. i 2. deteta. Do sada ovu pogodnost mogla je da koristi samo porodica čije je svo 3 ili više dece bilo istovremeno u predškolskom sistemu obrazovanja. Zahtev se podnosi u opštini Stara Pazova, a pravo važi od datuma podnošenja zahteva.